Oj, izađem bijelka. Prevrtiš ga. Čekaj, malo. Tako, bravo. Čekaj njega da probudim. Mani, ručak. Ručak. Aj, oj, na koju li je stranu? Ajde, ajde. Ajde, ajde. Nije na tu, ovam. Hej, coću. Kasni debil. Ajde. Ajde. Zeva. Ajde, ajde. Ajde, tuda. Tuda. Ajde, oj, vidiš da si dečko. Ajde. Bistar si kao rosa u podne. Ajde. Tu, tako, bravo. Čekaj, malo pomeri nogu. Tako. Svi su našli. Liži sad, bravo.